U sredu 29. maja održana je 51. po redu Skupština opštine Bačka Palanka. Pred odbornicima se danas našlo 38 tačaka, a između ostalog usvojeni završni račun za prethodnu godinu, rebalans budžeta, izmene kadrovskog plana opštinske uprave, kao i izveštaj o radu opštinskih institucija, finansijski izveštaj mesnih zajednica u opštini Bačka Palanka. Da smo imali u Bačkoj Palanci vlast punih 8 godina bez jedne trzavice i gdje smo dočekali danas u ovom sazivu da se usvoji i završni račun kao i rebalans budžeta. Ono što bih po drugoj tački dnevnog reda želao da također se zahvalim odeljenju za finansijski budžet, gdje ste vidjeli u izveštaju, odnosno kod izvestioca Maje Pelipuća, rukovodioca odeljenja za finansijski budžet, da smo imali protekle godine planirane prihode od nepuna 102% i realizovane, odnosno rashode koji su ostvareni, takođe u 92%. Što će reći da je budžet u prethodnih 8 godina doveden do jednog malog savršenstva, odnosno onako kako treba da se domaćinski planira, vodi i da kada možete da budete izvesela sa 102% prihoda koje ste planirali, to je veliki uspjeh pre svega za opštinu Bačka Palanka i još jednom da se zahvalim odeljenju za finansijski budžet na dobro obavljenom poslu prethodnih 8 godina. Hvala. Na današnjoj skupštini razrešen je dužnosti sekretar Skupštine opštine Bačka Palanka Vladislava Tomašek zbog podnete ostavke, a postavljen je Milovan Nedeljkov iz Obrovca. Dobar dan, ja sam Milovan Nedeljkov iz Obrovca, diplomirani pravnik. Izabran sam na današnjoj sednici Skupštine opštine Bačka Palanka za sekretara Skupštine. Koleginica Vladislava je zbog privatnih obaveza podnela ostavku. Ja sam tu kao jedno privremeno rešenje, predlog predsednika Skupštine koji će je menjati do izbora novog sekretara i u suštini to je to. Ovo je poslednja Skupština opštine Bačka Palanka u ovom sazivu, zato što se u nedelju 2. juna održavaju lokalni izbori u opštini Bačka Palanka. Pozivamo sve građane opštine Bačka Palanka da izađu na lokalne izbore.